Evo da prisutim po milosti gospodine, ponovno smo u njegovom domu i čitamo za danas, za našu propoved reč iz prve poslanice Korinćanima, druge glave, stih broj 9. Nego kao što je pisano, što oko ne vidje i uho ne ču, i u srce čovjeku ne dođe, ono ugotovi Bog onima koji ga ljube. Evo, zvuči nešto. Sesti, braći sestre, ono što danas gledamo i što ćemo razmatrati nije izdvojena tema od ostatka teksta koji smo do sada čitali. Iako je ovaj sam stih, i ja sam sam ga često citirao, izdvojeno van toga. I to se uvijek obično citira kada govorimo o toj našoj večnoj nadi koju mi imamo za večnost koju nam je Gospod Isus Hrist pripremio. Tako. Za ove slavne stvari koje očekujemo da će nam se desiti, on će se sigurno i desiti. Zaista taj stih ovako, ako se izvojeno i gleda, kaže što oko nije vidjelo, što oko nije čulo. Zaista tako će biti, to je ono što nam Gospod pripremio. I treba da budemo svjesni da Pavle ovo nije izdvojio od ostatka, jer on je ovo pisao u kontinuitetu, ali Pavle je napisao ovo u nadahnuću. I ja verujem u uzbuđenju dok je razmišljao o veličini i o mudrosti Božje. Jer on ovdje, konkretno u ovom užem kontekstu njima, govori o toj mudrosti Božje. Kako je ta mudrost došla do njih. On želi da dokaže Korinćanima da reč Božja koju on ima propovijed, to jest mudrost koju su oni primili od Boga, je mnogo uzvišenija nego što oni bi dobro shvatili. Da ti mi kaže, što uho nije vidjelo, što uho nije čulo. Mnogo je uzvišeno to. O tome treba promišljati. I kada pogledamo malo ranije, pre toga on njima kaže, ja nisam ništa među vama drugo znao osim Isusa Hrista i toga raspeta. I rečima, mogu onda filozofijati, braći se, ali nije to radio. Nego im je predstavio Hrista jasno i to kao raspeto. I nije došao sa visokim rečima ljudske mudrosti, da oni ne bi pomiješali nešto što su oni ranije znali, nekakve njihove filozofije sa naukom Božjom, sa evanđeljem Hrista. I to ne dolazi u obzir, znate. Ako mi pomešamo bilo šta sa evanđeljem Hristovim, to više nije to. To nije više Božja promisla, to nema više snaga. I mi na to moramo isto da pazimo. On je hteo, kako je on sam kaže u 5. stihu, kaže da vera vaša ne bude u mudrosti ljudskoj, nego u sili Božjoj. A to može samo kada se evanđelje jasno predstavi narodu, tako. I bez primese ljudske mudrosti. I samo tako evanđelje ima silu da mijenja čovjeka. Jer, pazite, mudrost ovoga svijeta ne prepoznaje dobro koje dolazi od Boga. Jer da je tako, najmudriji ljudi ovoga svijeta bi prihvatili Hrista kada je on došao. A što su oni uradili? Kaže, ne bi Gospoda slave razapeli da su oni imali Božje mudrosti u sebi, tako. Nego ponovo kaže, nego kao što je pisano, što oko ne vidi, oko ne ču i umom čovjeku ne dođe. Koliko je to veličanstvena stvar, a koliko toga nisu bili svjesni Korinćani. I koliko toga danas isto vjernici nisu svjesni, tako. A pogotovo koliko nisu svjesni oni koji nikada nisu ni upoznali, ni uzvjerovali Hrista. I kada razmišljamo o toj mudrosti Božoj, prvo što nam padne na ovom bi trebalo da bude kakav je to veličanstven plan spasenja koji je Bog osmislio. On je tako jednostavan, a opet je ljudima toliko težak da ga shvate. Kako je to moguće? To je prosto fascinantno zapravo kada razmišljamo. Da Bog osmisli jedan takav jednostavan plan spasenja, ali da je ljudima jednostavno toliko odbora. Drugo, kada razmišljamo o tome šta je donesena reč, to jest mudrost, donela u srcima i u životima ljudi koji je uzeli. Imamo je novi život. Sve je postalo novo, tako?
ljudi potpuno drugačije gledaju na život, na svet, na sve, ako su zaista uzverovali Hrista. I treće, šta ta reč ostvaruje na tom večnom planu? Je li tako? Šta će biti u večnosti onima koji veruju Hrista? Ponovo Pavle kaže, što oko nije vidjelo, što uho nije čulo, što na um čovjeku nije došlo. To je Bog pripravio onima koji ga ljubi. I zapravo, kada je Pavle izrekao ovaj stih, nije o njemu tek tako došlo. On, ovaj stih je zapisan, ali malo drugačije, iz proroka Isaije, u 64. glavi, 4. stih, ja ću ga sad pročitati. Ali Pavle je morao taj stih da parafrazira malo. Što znači parafrazirati? Parafrazirati znači izmeniti sa nekom svrhom. Znači ne bukvalno citirati, nego ga izmeniti, ali to se svakako podrazumeva. Sve što je, što je Pavle parafrazirao, podrazumeva se i u ovom stihu, iako on na prvi pogled deluje malo drugačije. Kaže Isaije 64:4. Od kako je veka ne ču se, niti se ušima dozna, niti oko vidje Boga osim tebe, da bi tako učinio onima koji ga čekaju. A Pavle kaže onima koji ga ljube. Ali oni koji čekaju na Boga, podrazumeva se da ga oni ljube. Jer oni koji ne ljube Boga, njih baš briga šta će to Bog da uradi. I vidite kako je to parafraziranje ima smisla. Dakle, apostol Pavle pod nadahnućem to radi. Od Boga dolazi, braće i sestre, ono što svet nikad nije video. Ono što nikada nije čuveno. Čak ni palo ljudima na pamet. Spasenje koje je Bog osmislio, to ljudima uopšte ne može da padne na pamet. I najsmešnija je stvar kad ljudi kažu, a Biblija je ljudska knjiga. Pa to je, u stvari, to je na prvom mjestu žalost, kada neko to misli. Ali onda da nije žalostno, zaista bi bilo smiješno. Jer čovjek uopšte nije u stanju da osmisli ovako nešto kao što je napisano u svijetu. To samo može neko da govori ko nikad nije ni čitao sveto pismo. Jer mu jednostavno trenutno tako odgovara, pa kaže, pa što bi se ja s time obavezivao, jel? Kad je to koji bilo što drugo, jel tako? Ali nije tako. Tako da, Bog daje ono nešto što je neviđeno. I sada dok smo na zemlji, ali i za večnost. I to što Bog daje, braći i sestri, također dolazi putem kakvi ljudi ne bi očekivali. Sve je drugačije nego što ljudi očekuju. Kako dolazi ta reč? Pa dolazi propovedanje. Čuvenjem reči. To je bila od propovedanja, propovedanje reči Božju. Prima se vero, ta mudrost od Boga. Ako hoćemo da imamo, mi moramo primiti veru. Moramo verovati Bogu. Nema drugog načina. I ostaje za uvek za blaženstvo onima koji Bogu veruju i koji Boga vole. E sada, ja želim da vidim šta je to najbolje na zemlji što je došlo onima koji ljube Boga. To na prvom mjestu. A poslije ćemo da vidimo šta je to najbolje za večnost što je Bog pripremio onima koji njega ljube. Kada Pavle njima piše ovaj odlomak ovdje sada, on kao da želi da kaže Korinćanima, ali ne direktno, ne na grub način, o koliko vi zapravo ne razmišljate, o koliko ste vi nesvesni šta ste vi primili i kakva sila stoji u vama, vi to uopšte ne koristite. Koliko vi propuštate zapravo time što ne obraćate pažnju na ono što vam je govoreno, na Hrista koji vam je propovedan, na mudrost koju ste primili, jer ako pogledamo malo ranije, kako je apostol Pavel njima rekao u 1. glavi 21. stih, jer budući da u premudrosti Božjoj ne poznaje svet svojom premudrošću Boga, bila je Božja volja da ludoši poučenje spasi oni koji veruju. Da su oni malo bolje obratili pažnju na to, koliko bi im to značilo, da su malo razmišljali više koliko je uzvišena ta stvar koju su primili od Boga. Šta bi se desilo? Pa ne bi se sigurno bavili tričarijama u crkvi, kako su se oni bavili.
ne bi se delili, ne bi govorili ja sam Pavlo, ja sam Apolo, ja sam Kifin, ja sam ovaj, ja sam onaj. I mnogi druge stvari koje ne bi se desilo da se svađaju, da se sude pred svetovim sudovima i slične stvari. Tako. I umjesto da zastanu, da razmišljaju o Bogu, o njegovoj mudrosti, o njegovoj dobroti, o njegovoj vernosti, o njegovom načinu, braći se, što je vrlo bitno za nas, da shvatimo. Mi se moramo uklopiti u Božije puteve, u Božijem načinu, a ne da stvari rješavamo onako kako mi to znamo iz prošlosti. Kako god to bilo. Mi smo Božje djece. Mi stvari moramo raditi na Božji način. Da shvate, oni da shvate, mi danas da shvatimo šta to Bog hoće da postigne nam. O tome mi moramo dosta da razmišljamo. A Korinćani su bukvalno banalizovali stvari, je li tako? Odnosno, ajde da kažemo to drugačije, oni su sve spustili na jedan jako nizak nivo. Kao da nisu duhovni ljudi uopšte. Kao da su se ponovo vratili u svijet, zapravo i jesu. Jer oni su počeli sve da rješavaju kao stvari kao kad su bili neveri. Svađama, raspravama, suđenjima i mnogi drugi problemi koji su tamo iskrsli. I pazite, to je ovakav način, ovakav pristup je opasan za svakog vernika. I pazite, i danas ljudi po crkvom vole da banalizuju stvari. Da spuštaju na nizak jedan nivo. To je lako uočiti. Kako? Oni ne pričaju o Bogu. Onome što On čini. Oni pričaju o malim prizemnim stvarima koje im zapravo na kraju sve obuzimaju. Ko je kome šta je rekao, ko je koga uvredio. I slične priče. Drugim rečima, oni se ne bave Bogom, nego bave se samo ovim životom, trenutnim, šta se sada dešava. I samo se oko toga rekao. I teme kojima se bave su isto kao kod ljudi iz ovoga svijeta. I onda tu teško šta možeš da prodaje duhovno. To je prosto, nema osnove za bilo što duhovno. I da se na duhovni način rešavaju problemi. Tu, nego šta tu nastaje? Tu samo nastaje beskrajno jedno raspravljanje koje ne pomaže ničemu. Jer oni su izgubili Hrista iz fokusa. Izgubili su svoj novi život u Hristu. Vratili su se na staro razmišljanje. Pomešali filozofiju sa Hristovom naukom. I to je onda katastrofa. Katastrofa za crkvu. Najopasnija i najprevarljivija stvar je kada mi mislimo da evanđelje treba da radi za naše telesne prohtjeve, braći i sestri. To je nešto najopasnije. A ljudi vrlo lako upadaju u to. Zašto? Pa zato što volimo da nam je ugodno. I onda dajde spojimo lepo i korisno, kako bi rekli danas, jel? I onda nekako što ja volim je baš to Bog hoće. Ali pazite, mi ne smemo da upadimo ni u drugu krajnost. Postoje ljudi koji misle da sve što Bog radi mora biti protiv nas, pa eto da se mi nešto stalno uvijek mučimo. Nije ni to istina. Ali nekada možda jeste. Sjetimo se i ovo, kroz čega je on prošao, braći i sestre. Pa svi pitamo, a šta je to trebalo? Jel mu trebalo da on izgubi decu, da izgubi svoj imanje i da nauči neku lekciju o Bogu. Pa izgleda da je trebalo. Dakle, imamo te dve krajnosti. Kod jednih ljudi je sve super, sve ide idealno, navodno samo ih Bog blagosilja itd. A drugi opet misle da stalno treba da prolaze kroz muke, jer eto nešto se stalno oni dokazuju Bogu. Pa ne bi šta da se dokažemo, da se non stop dokazujemo Bogu. Ako smo jedan put uzverovali,
i valjda smo verni, i valjda smo tu i služimo. Zašto imaš stalno komplekse? Ako si već Božje dete. Tako da, mi treba da razmišljamo onome što je najvažnije. A to je šta smo stavili pred Boga. Da li smo stavili njegov interes, njegove namere ili naše prohtjeve. Naše zamisli, za koji razlog, za koje motive. A pazite, braći i sestri, Bog jako ceni one koji njega stavljaju na prvo mjesto. I to je važna stvar. I to mi treba da isprobamo. Ne da isprobamo, to treba da praktikujemo u svom životu. U Svetom pismu nam piše apostol Pavle Timoteju, vežbaj se u pobožnosti. A vežbati se u pobožnosti znači stavljati Hrista ispred sebe, braći sebe. Gledati u Hrista ispred sebe. Gledati ono što on hoće. To je pravo vežbanje. Jer kada gledaš Hrista ispred sebe, ti se odičeš drugih stvari da bi išao za ono što je potrebno. Ne znači uvek sve i svega. I zato treba da se usredotočimo da to radimo. I vidjet ćemo kako nam se život menja. Ali samo ako se odričemo stvari ovoga svijeta. Ali ako mi to ne želimo, onda nećemo nikakvu promjenu vidjeti. I vidjet će to i drugi oko nas isto. Ponovo Pavle kaže, što oko ne vidje, uho ne ču, na um čovjeku ne dođe. A nama šta je došlo, braće i sestre? Evanđelje Hristovo, ta premudrost od Boga. I šta mi radimo sa tom mudrošću? Pre svega u svojoj glavi. Da li smo mi svjesni te izuzetnosti Evanđelja? Onoga šta Evanđelje objavljuje? Koliko je to dobra vest? Koliko je to moćna vest? Koja ima, kaže apostol Pavle, obećanje i za ovaj život, ali i za onaj budući. Vratimo 3.4. glava, 8. stih, jel? Jer što se dešava? Razmišljamo o drugim ljudima. Drugi ljudi ginu. Odlaze u večnost bez Hrista. A ti danas veruješ Hrista i spašen si. Ako, naravno, pod uslovom da ga veruješ kako ga pismo objavljuje. Jer rekao je Gospod Isus Hrist, ako ne verujete kao što pismo objavljuje, iz vas će poteći reke žive vode. Ovo je rekao za Duha Svetoga koji je posle došao na one koji su verovali. Dakle, apostol Pavle je njima jasno izneo tu mudrost Boga, jasno im je izneo evanđelje. Kaže, ali vam napominjem, braće, evanđelje koje vam objavi, koje i primiste, u kome i stojite, kojim se i spasavate, ako držite kako vam objavi. Već ako kaže da uzalud verovat, postoje ljudi koji uzalud veruju, znate. Jer vam napred predazao što i primi, da Hristos umre za grehe naše po pismu i da bi ukupan i da usta treći dan po pismu, tako? Dakle, to je taj sadržaj dobre. Hrist, ono što je on uradio, on se upravio, on je umro, on je vaskrsao, tako? I to je nešto što je najbolje znao, to je nešto što nije vidjeno, to je nešto što je nečuveno bilo. Da je Bog poslao svoga sina sa svrhom da nas pomiri sa sobom. Nas koji ništa ne zaslužuje. To je, ne da je nečuveno, to je gotovo skandalozna vijest, znate. Ali u pozitivnom smislu. Da oni koji bi trebali da budu osuđeni, dožive milost, tako. Bog ne mora to da učini. Čak šta više, to će ga puno koštati. Ali on to je ipak učinio tako. I šta onda on radi? Oprašta nas, posiljuje nas, stavlja nas u Hrista. Gleda nas kroz njega, je li tako? I sada Duhom Svetim deluje da živimo za njega i za pravdu, tako? I to je ono što menja živote. Iz ovoga dolazi večni život koji je nama darovan. Gde je ovo čuveno? Nije nigde. Što oko ne vidje, što uho nije čulo, što na um ljudima nikad nije došlo,
to je dao Bog onima koji ga ljubio, tako? I kako, kada razmišljamo o tome, o samom evanđelju, kako to utiče na naše živote sad, dragi Hristo? Kako ćemo rješavati životne probleme kada imamo ovo saznanje? Hoće li to nešto promijeniti u nama, mi ćemo mi i dalje poznamo kako ćemo, posvađat ćemo se, poterat ćemo nekoga. Nemam pojma. Šta i kako? Da li ovo saznanje mijenja naše živote ili ne mijenja uopšte? I sada, to što se tiče tog najboljeg ovdje, na zemlji. Ali šta za najbolje u večnosti? Evanđelje, koje naravno, ako ga vjerujemo, potiče onu pravu pobožnost. Kako reče apostol Pavle, ima obećanje i za ovaj život, ali kaže i za budući. Najvažnija stvar za nas je, ajde budemo realni, mi kao ljudi, za nas je najvažnije da ne dolazimo na sud. I to je ono što kaže nam, sam Gospod Isus kaže u Evanđelju po Jovanu 5. glava 24. stih, zaista, zaista vam kažem, ko moju reč sluša i veruje onome koji je mene poslao, ima život večni i ne dolazi na sud, nego je prešao i smrti u život. Nevjerovatna izjava. I mnogo sadržajno. Ko moju reč sluša, veruje onome koji je mene poslao, veruje Bogu Otcu koji je osmislio plan spasenja. Ima život večni, kaže, ne dolazi na sud, neće biti osuđen, u onom smislu osuđen sa nevjernicima. Biće mu suđeno za djela, ali ne može propasti. Ne dolazi na sud, nego je prešao i smrti u život. I to je ono što ljudi ne shvataju. I to je ono što ljudi ne shvataju koji pokušavaju nekim svojim djelima da se odgovaraju, koliko oni zapravo ponižavaju Hrista. Oni ne shvataju da je spasenje samo kroz Hrista. Da je Hrist sve to morao da učini, da umre, da vaskrsne, da bi nama moglo biti oprošteno. I da se tom djelu ne može ni dodavati, niti oduzimati. A mi nećemo biti, ako verujemo, nećemo biti suđeni, jer je Hrist otkupio naše grehe. Ljudima ovo izgleda čak i nepravno. Ljudima ovo izgleda uobraženo. Oni misle da su mi uobraženi za to. A znate zašto misle? Zato što polaze od sebe. Zato što oni misle da se spašavaju delima. Sada, kad mi kažemo da mi nećemo biti suđeni, oni misle da smo mi tako dobri, da mi sebe smatramo tako dobrim. Da eto, Bog nema drugog rješenja, nego da nas prihvati. Mi smo tako dobri, jel? A mi sebe ne smatramo dobrim. Mi sebe smatramo pomilovanim od Boga, kao što i jesmo. Mi smo dobili milost. Mi zbog milosti ulazimo u Carstvo Božje. A ne zato što smo dobri. Niko neće ući u Carstvo Božje zato što je dobro. Nego zato što je prihvatio milost koju je Bog dao. I oni su pozvani da veruju, ali neće da veruju. Ne žele da budu. Niko ne zaslužuje spasenje, nego ga može samo primiti po milosti, tako? A ako hoće da zaradi spasenje, onda odbacuju i preziru Božju milost, nema drugog zaključka. I ne samo da mi nećemo biti suđeni, nego ćemo šta? Večno biti sa Hristom, dragi Hristo. To je ta blagodat koja nama dana. To je to što oko ne vidi, uho ne čuje. Razmišljamo malo o tome, što to znači večno biti sa Hristom, dragi Hristo? Koliko su to veličanstvene, koliko su to uzvišene stvari? Mi njega čekamo da dođe sada po nas. Kaže pismo, i vidjet ćemo ga kao što jeste. Na jednom drugom mjestu apostol Pavle kaže, Hrista smo vidjeli u prošlosti, ali sada ga više ne znamo po tijelu. On na veze kaže, kojega verujući, a ne videći, kaže ljubite, na drugom mjestu kaže apostol Petar. Mi nismo Hrista vidjeli, ali svejedno ga ljubimo. Jer znamo, verujemo Bogu, da je On umro za nas. I vaskrsao za nas, je tako. I da
dolazi taj moment kada ćemo ga videti kao što jeste. I naša nada, kaže nam pismo, neće sigurno propasti. Da li to verujem? Piše za Avrama da je on iz daljine video Hrista i poklonio mu se. On je iz daljine video grad koji Bog priprema. I shvatio da to je njegova ta večna otadžbina. Da mi vidimo taj grad očima vere, braće i sestre, koji je Bog pripravio za nas. I šta to nama znači? Da li to nešto znači? I zašto smo mi sigurni da ćemo biti dobri? A znate zašto? Zato što verujemo Bogu koji neće slagati. Zato što verujemo Bogu koji to obeća. I koji će to sigurno ispuniti, je tako? I Pavle se, braći i sestre, radovao da bude sa Hristom. Kaže, meni je smrt dobitak. Meni je život Hristos, a smrt mi je dobitak. Dakle, kako god da odemo kod Hrista, da li kroz smrt, da li kroz to da on dođe po nas svejedno, ili da li ćemo da dočekamo vaskrsenje pa će nas on podići svejedno, treba da se radujemo da budemo sa Hristom. Nije se apostol Pavle radovao umiranje. Nije on u tom smislu bio, kao što bi danas neki rekli, nastran čovjek. Daleko od toga. Ali se radovao da bude sa Hristom. Ali kaže, jako je korisno da još budem na zemlji. Jer zbog vas je dobro. Da oni još uvijek imaju apostola, da ih on još uvijek nešto pouči. To piše u Filipenima, poslanicu. Ali on piše o tom budućem vremenu, o susretu sa Hristom, o tim velikim nagradama i o tom životu u večnosti. Piše i u drugim Korinćanima, isto tako. U 4. glavi čitamo 13. stiha i dalje. Kaže, imajući pak onaj isti duh vere kao što je napisano, verovah, zato i govori. Mi veremo, zato i govori. Zašto ljudi koji ne veruju, vi nikad pitate, pa oni nemaju šta da kažu, dragi Hristo. Vi njih pitate neko pitanje o Hristu, a nemaju šta da kažu. Jednostavno, ko ne veruje, nema šta da kažu. Veremo, zato i govorimo. Znajući da će onaj koji podiže Isusa i nas podignuti sa Isusom i postaviti s vama. Jer je sve vas radi, da blagodat umnožena izobilo je hvalama na slavu Bogu. I kaže Pavle, zato nam se ne dosađuje. Pavle je gledao tu veću nadu. Samo zbog toga on je imao snagu da ide dalje. Braći sestri. Mi, kad bi pogledali na ljude oko sebe, mi je mogu imao snagu. Jer kad bogati ljudi, to je samo razočarenje. A kad gledamo na Boga, tu dobijemo nadu. I nema drugog. I zato gledamo na Boga. Nemojmo gledati na ljudi. Ni na jednog. Zato nam se ne dosađuje. Zbog te večne nade. Zbog toga što se u Boga možemo osloniti i pouzdati. No ako se naš spoljašnji čovjek i raspada, ali se unutrašnji obnavlja svaki dan. Šta ovdje njima pali u stvari govoriti? On imao mnogo nevolje, braći i sestre, zbog evanđelja. Njegovo telo se raspadalo, jer je mnogo puta bilo bičevano. Jer je 3 puta tonuo u lađi, dok je išao da propovede evanđelje. On je mnogo toga podneo. Nemojmo ovo da čitamo kao neku bajku. Razmišljajmo malo, stavimo sebe u tu situaciju. Jesmo li mi negdje tonuli idući da propovedamo evanđelje? Jesmo li bili bičevani? A zašto je Pavle se to podnosio? Zbog nade koju je imao. I pazite što on kaže, zamislite čovjek koji je tolike stvari podnio. Jer naša laka sadašnja briga, zamislite, donosi nam večnu i od svega pretežniju slavu. Ja ne znam kako može ovo da kažem. Ljudi se danas žale na mnogo manje stvari. Naša laka sadašnja briga. To je u stvari neuporedivo sa slavom koja nas čeka. Donosi nam večnu i od svega pretežniju slavu.
nama koji ne gledamo na ono što se vidi, nego na ono što se ne vidi, jer ovo što se vidi je za vreme, a ono što se ne vidi je večno. I onda dalje kaže u petoj glavi, jer znamo, on zna, oni valjda treba da znaju, jel? Mi valjda treba da znamo. Jer znamo da kada se zemaljska naša kuća tela raskopa, a mi svi idemo i starimo i na kraju umiremo, tako? Imamo zgradu od Boga, kuću nerukotvorenu, večnu na nebesima. I onda kaže, jer zatim uzdišemo želeći obući se u svoj nebeski stan. Zatim je Pavle uzdisao. I onda, kako će biti u toj večnoj kući? Pa imamo, braći i sestre, opis u Otkrivenju. Ja naravno ne mogu to iscrpno danas da govorim o tome, ali čitajmo Otkrivenje, ako ćete, 21. 22. glavu cele, pa pogledajte tamo. Recimo, Otkrivenje 21. glava, prva četiri stiha kaže, i vidjeh nebo novo i zemlju novu, jer prvo nebo i prva zemlja prođoše i mora više nema. I ja i ovam vidjeh grad sveti, Jerusalim novu, koji silazi od Boga s neba, pripravljen kao nevesta ukrašen mužu svojim. I čuh glas veliki s neba gdje govori, evo, skin je Božije među ljudima i živeće s njima i oni će biti narod njegov i sam Bog bit će njima Bog njihov. I Bog će oteti svaku suzu od očiju njihovih i smrti neće biti više ni plača, ni vike, ni bolesti, neće biti više, kaže, jer prvo prođe. To je već prođe. Ovo je samo neki delić. Šta vidi u akciju, vizi, vidi Jerusalim nebeski koji silazi na zemlju gdje će biti obitavalište, jel tako? Oni koji su spašeni. Vidi novo nebo, novu zemlju, novi Jerusalim. Glas koji dolazi kaže, ovo je skin, ovo je prebivalište Božije, među njegovim narodom, jel tako? Živeći, kaže, sa njima. I on kaže, i oni će biti narod njegov i sam Bog bit će njima Bog njihov. Vidjet ćemo Boga, gledat ćemo. I šta će se ono desiti? Bog će otrati svaku suzu. Sve nevolje će biti zaboravljene. Sve bolesti će biti prošlost. Smrti više neće biti plača, neće više biti vike. Mi ne možemo, mi ne shvatamo to, braći i sestre. Ne sve to mi to dobro. A onda u ovoj istoj glavi 23. do 24. stih kaže, kada opisuje sada taj nebeski Jerusalim, pa šta sve tamo ima. I 12 vrata, 12 zrna bisera. Svaka vrata bijaku od jednoga zrna bisera i ulice gradske bijaku zlato, kaže, čisto. Kao staklo presvetlo. I crkve ne vidjeh u njemu, ili hrama, jel? Jer u njemu je crkva, Gospod Bog svedržitelj i jagnje. Nema potrebe za crkvom kada direktno gledaš Boga. Sad ima potrebe. Ali kada smo Boga gledali direktno, onda ne treba crkva. Jer ćemo njeli direktno. Mi sad služimo Bogu, jel? A onda direktno ćemo njemu služiti. I kaže, grad ne potrebuje sunca ni mjeseca da svetlo njemu, jer ga slava Božja prosvetli i žižak je njegov jagnje, jel? Gospod Isus Hrist. I narodi koji su spaseni hodit će u vidjelu njegovu i carevi zemaljski donet će slavu i čast svoju u njega. Zanimljivo će to biti stvar, kada Bog sve to uspostavi. Ali dobro je da bar imamo neke obrise, da bar nešto vidimo i shvatimo. Kako? Na čega će to prilike lišiti? Tamo se po zlatu gazi, braći sve. Tamo su ulice od zlata. A zlato nije više bitno. Jer niko tamo ne toči da zarađuje, jer ako ne bude trčao, neće imati danas dovoljno. Ne. To više tamo ne znači ništa. Ali sve sjajno, sve je lepo. Sve je stvoreno za istinsko uživanje. Zajedno sa Bogom. U 22. glava, 37. stihova kaže, i pokaza mi čistu reku vode života, bistu kao kristal, koja izlažaše od prestola Božjega i Jagnjetova. Nasred ulica njegovih sa obe strane reke drvo života, koje rađe 12 rodova, dajeći svaki
svakoga mjeseca rod svoj. I više od deveta beše za iscelenje narodima. I više neće biti nikakve prokletinje. I presto Boži i javitog biće u njemu. I sluge njegove posluživaće. I gledat će lice njegovo i ime njegovo biće na čelima njihove. I, i noći tamo neće biti i neće potrebovati vidjela od žiška i vidjela sunčanoga gdje će ih obasjavati Gospod Bog. I carjeva će va vijek vijeka. I reče mi, ovo su reči verne i istinite, i Gospod Bog svetih proroka posla anđela svojega da pokaže slugama svojim šta će biti skoro. Evo ću doći skoro, blago onome koji drži reči proroštva knjige ove. Verujem li mi je ovo, braći se? Blago nama kaže, ako držimo reči proroštva knjige ove, ovo je obećanje Božje. Blago nama ako zaista stojimo u tome. Tako da, šta da kažemo? Nama je najbolje, braći sestre, došlo od Boga. Što oko ne vidje, što uho ne ču, što na um nam nikad nije došlo, je tako? Kada smo shvatili Evanđelje. I to je ono što treba da bude naše nadahnuće. O ovome mi treba da razmišljamo, pa ćemo onda i na stvari ovoga sveta isto gledati drugačije. I drugačije ćemo ih podnositi. I zato ne smemo sebi dozvoliti da se prizemljimo. Opet ne smemo da se pravimo kao da nismo na zemlji. Jer mi još uvijek nismo u nebu. Ne kažu, ne zanima me ništa na svijetu, ja sam... A nije tako. Dok smo ovdje, imamo nevolje, ali dolazi vreme kada će ovako biti, kako smo malo vremeni. Nego treba da živimo ovdje život sa tom večnom nadom, koja je slavna, koja nas svakako očekuje. I jedino tako ćemo, braći i sestre, pobeđivati. Da li nam ovo daje nadu? Da li ovo menja naš pogled na svijet, na život, na rješavanje problema? I posljednje da pitam, da li volimo Boga? Jer kaže, ovo pripravi Bog onima koji ga ljubi. Da li volimo Boga? Voliti Boga samo može onaj koji vjeruje Gospodin Isusa Hrista. Ja vam kažem, drugi ne vole Boga. Ne mogu da ga voli. Zato stavimo, braći i sestre, Hrista u centar. I onda ćemo živjeti onako kako Gospod očekuje od nas. Neka je Bogu slava i hvala. Amen.